Među prvim koracima na putu rekonstrukcije jedne od najstarijih građevina u Pirotu, objekta Bela Mačka, je izrada elaborata faktičkog stanja zgrade. Za to su zaduženi stručnjaci Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Potpisali smo ugovor sa Zavodom za zaštitu spomenika u Nišu za sagledavanje objekta Bela Mačka. Rok za izradu elaborata koji su dužni oni po ugovoru da urade elaborata faktičkog stanja je 15. decembar. I stručnjaci iz Zavoda za zaštitu spomenika su juče krenuli u izradi studije, odnosno elaborata faktičkog stanja, gdje će da predvide sve ono što treba da se zaštiti od umetnina i da slikaju objekat. Objekat ima veliki istorijski, kulturni, arhitektonski, umetnički značaj, zato što je to maltene jedinstven objekat u ovom delu Srbije. Sledi izrada projektno-tehničke dokumentacije koju će također raditi zavod, dodaje Ranđelović. Ideja je da oni nama tu projektno-tehničku dokumentaciju u prvo vreme urade besplatno i da budu da zajedno sa nama, sa gradskom upravom, budu partneri u kandidovanju projekta za kod IPA fondova prekogranične saradnje. Sa stručnjacima zavoda sarađuju i na pripremi realizacije projekta rekonstrukcije zelene pijace. Inicijalni sastanak održan je danas sa predstavnicima zavoda, direktorom komunalca i načelnikom odeljenja za urbanizam grada Pirota.